Nalazimo se u blizini osnovne škole Savo Pejanović ispred Doma zdravlja Nova Varoš i tu će nam moja današnja sagovornica, gospođa Snežana Mitrović, specijalista sportske medicine, reći nešto više o tome kako djeca koja se bave sportom ili to planiraju mogu doći do ovog objekta i u službi sportske medicine Doma zdravlja glavnog grada obaviti neke preventivne preglede, ali i saznati puno korisnih savjeta. Dobro jutro, hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Recite mi, šta sve podrazumijeva služba sportske medicine? Pa, sportska medicina je prvenstveno preventivna grana i ona se bavi utvrđivanjem, znači, opšte i posebne zdravstvene sposobnosti svih učesnika u sportu, zatim rehabilitacijom i prevencijom povreda, savjetovanjem oko ishrane suplementacije i pravila dopinga u sportu i utvrđivanje vrste intenziteta fizičke aktivnosti u koje jedna osoba može da se uključi. Za koji uzrast su ovi pregledi i uopšte konsultacije predviđeni i na koji način se zainteresovani mogu prijaviti? Što se tiče naše službe, znači trenutno u ovom objektu radimo preglede koji se vrše u svrhu utvrđivanja opšte zdravstvene sposobnosti i mogu da pregledu mogu da pristupe kako deca, tako i odrasli, odnosno svi oni koji žele da se uključe u ovaj rekreativni sport. Što se tiče pregleda, sve informacije građani trenutno mogu da dobiju u Domu zdravlja Nova Varoš, gde vršimo sve konsultacije i zakazivanje pregleda. Puno djece vjerovatno pregledate i razgovarate sa njima i sa roditeljima. Sa kojim najčešćim greškama se susrijećete kad su u pitanju recimo ishrana ili suplementi? Pa što se tiče znači ishrane i suplementacije, obično se susrećemo sa problemom da je sve više znači tih transmasti ili masti koje su nepoželjne zastupljene u ishrani dece, kao i primjena hrane koje sadrži velike količine šećera, pre svega konditorskih proizvoda kao što su slatkiši, gazirani ili uopšte znači voćni sokovi i u tim situacijama roditeljima skrećemo pažnju da sva deca u stvari uopšte i odrasli koji učestvuju u fizičkoj aktivnosti treba da imaju jednu redovnu, izbalansiranu ishranu koja će u principu da sadrži tri obroka i dve užine, a za decu i odrasle koji učestvuju malo jačim fizičkim aktivnostima čak se savjetuje malo povećani kalorijski unos. Što se tiče suplementacije, to je neki generalno stav svih ovih institucija koje se bave ishranom i suplementacijom, da u stvari jedna redovna izbalansirana ishrana može da zadovolji sve potrebe jednog sportiste za odgovarajući makro i mikronutritijentima. Međutim, ukoliko se čak i odluče za suplementaciju, izuzetno je važno da se konsultuje ili lekar specijalista sportske medicine ili nutricionista koji će utvrditi da li je u stvari ta suplementacija neophodna, koji vid suplementacije, kao i u kojoj količini u zavisnosti od toga šta jedan sportista želi da postigne tom suplementacijom i u kojoj količini može da je uzima. A kad govorimo recimo o zdravoj ishrani, da li je to nešto što je univerzalno ili prosto zavisi od godišta, stanja osobe, šta ona tačno podrazumijeva, koje su osnovne neke namirnice? Pa znači ako gledamo osobe koje učestvuju u sportskoj aktivnosti, neka osnovna znači smernica je da pre svega ugljeni hidrati budu zastupljeni, čak 50 do 60%, zato što su oni glavni izvor energije za obavljanje uopšte te fizičke aktivnosti, manje od 30% masti, s tom prilikom da se vodi računa da su to zdrave masti i 10 do 15% proteina. Znači to je jedna izbalansirana ishrana i naravno izuzetno je važno da budu tri glavna obroka, znači doručak, ručak, večera i dve užine i za one koji učestvuju u sportskoj aktivnosti izuzetno je znači važna i pravilna hidratacija, odnosno da unose dovoljnu količinu tečnosti kako pre, tokom, tako i nakon obavljene fizičke aktivnosti. I kada je riječ o povredama, sa kojima se najčešće susrećete i na koji način da ih djeca preveniraju? Pa što se tiče povreda, znači one mogu da budu akutne i hronične, mogu da budu, ajde da ako ih gradiramo kao lakše povrede, to su najčešće kontuzije ili takozvani uboji, istegnuća i oganuća, mada dešavaju se situacije kada imamo i težih povreda kao što su frakture ili potpuni prekid kontinuiteta, odnosno rupture tetiva i mešića. Što se tiče prevencije, u prvom redu je jako bitno da obavite znači taj prvi osnovni pregled pre učešća u sportskoj aktivnosti i da na osnovu trenutnog zdravstvenog stanja
stanja se odredi vrsta, intenzitet i trajanje fizičke aktivnosti u kojoj će da učestvuje jedno dete. Treba izbjegavati da decu posebno u tom periodu intenzivnog rasta i razvoja izlažete fizičkim aktivnostima koje nisu prilagođene njihovom uzrastu, jer su upravo ta, da kažem, pretreniranost navodi kao jedan od glavnih uzroka za nastanak povreda. Voditi računa svakako o tipu treninga i o njegovim komponentama, gde je izuzetno važno da se pre početka svakog glavnog dela treninga obavi adekvatno zagrevanje, zatim da se izvrši glavni deo treninga i na kraju da se vrši takozvano hlađenje i istezanje. Kod dece u mlađem uzrastu ne treba ići ni sa ranom selekcijom za uskospecifični sport, već ta fizička aktivnost u tom najranijem uzrastu treba da bude pre svega bazirana na razvoju tih osnovnih motornih veština, na razvoju koordinacije, propriocepcije i balansa, odnosno ravnoteže, da se nosi adekvatna oprema, kako sportska, tako i zaštitna, da deca imaju adekvatnu ishranu, rehidrataciju i da se obezbedi adekvatno vreme odmora i adekvatan oporavak. Hvala vam. Hvala i vama.